Poštovani gledalci, dobroveče, ja sam Zana Džubur. U Dnevniku 3 objavljujemo. Državni zastupnici pozvali Agenciju za lijekove da ubrza proces distribucije vakcina protiv koronavirusa. Insko traži oduzimanje povelja osuđenima za ratne zločine, slijedi izjašnjavanje zastupnika iz Republike Srpske. Jednomjesečni pritvor Dupovcu i Mutapu zbog ometanja istrage u slučaju Dženan Memić. U petak sanacija gasovoda u Zvorniku, nejasno hoće li i koliko BiH biti bez gasa. Zastupnici Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine usvojili su večera zaključak kojim se od direktora Agencije za lijekove i medicinska sredstva BiH traži da prilikom razmatranja zahtjeva za registraciju vakcine protiv koronavirusa primjeni član 38 Zakona o lijekovima i medicinskim sredstvima BiH. Primjena ovog člana podrazumijeva da direktor agencije u slučajevima vanrednog stanja odobri stavljanje lijeka u promet i prije utvrđivanja uslova propisanih zakonima. Zastupnici su zatražili brži proces vakcinacije u Bosni i Hercegovini. Agencija je već trebala sama da je izmijenila i zatražila zahtjeve, što je spominjao nešto kolega Magazinović. Znači, ona nije na sjevernom polu, ona je u Bosni i Hercegovini. Neće savjet ministara ili parlament da radi za nju. To je institucija koja je potpuno podbacila. Ona je već morala da izmijeni sve pravilnike da se prilagodi članu 38. Zakon o lijekovima i medicinskim sredstvima ne dozvoljava direktnu nabavku od proizvođača, nego isključivo od veledrogerije. A ovdje na ovom mjestu je bila preskonferencija gdje su nam rekli, a evo i danas, predsjedavajući Tegeltija, da oni idu u pregovore sa proizvođačima. Mi smo prije dva mjeseca usvojili zaključak da bar jednom mjesečno savjet ministara informiše parlament o trenutnom stanju po pitanju pandemije COVID-19 sa svim relevantnim pokazateljima i naravno sa utroškom sredstava za nabavku svih potrebnih, evo u ovom slučaju vakcina, kako bi se prevazišlo stanje kada je pitanje imunizacija građana Bosne i Hercegovine. Nacrt budžeta institucija Bosne i Hercegovine za ovu godinu nije se našao pred državnim ministrima na današnjoj sjednici Vijeća ministara BiH. Predsjedavajući Vijeća ministara Zoran Tegeltija rekao je da o budžetu nije bilo rasprave jer sjednici nije prisustvovao ministar financija Vjekoslav Bevanda. Naredna sjednica na kojoj bi trebalo biti riječi o budžetu planirana je u ponedjeljak. Tegeltija je danas pred državnim zastupnicima rekao da se sredstva za borbu protiv pandemije koronavirusa mogu izdvajati samo iz redovnog budžeta. Uplate sredstava za vakcine su izvršene, naveo je Tegeltija i dodao da se sada očekuje njihova isporuka. Dogovor sa COVAX-om o nabavci vakcine, dogovor sa Evropskom unijom oko nabavke vakcine, sve je to bio dio zajedničkog programa koje su radili ta resorna ministarstva. Na savjetu ministara sve odluke su povezane za nabavku vakcine i donošene jednoglasno, znači uz glasove svih ministara iz reda i srpskog, i hrvatskog, i bošnjačkog naroda. Ništa u sistemu nabavke vakcina nije se radilo da bilo ko izolovano radio izvan ovih ministarstva zdravlja, ministarstva civilnih poslova, niti je bilo šta moguće napraviti izvan tog sistema nabavke vakcine. Ruske vakcine Sputnik V koje je kupila Republika Srpska 3 dana stoje na carini na Sarajevskom aerodromu. Još nije okončana procedura interventnog uvoza nakon koje će vakcine proći provjere i biti u upotrebi. Prema najavama, uskoro stiže i veća količina ruskih vakcina. Je li prikupljena sva dokumentacija i šta je potrebno za uvoz, provjerila je Tijana Kecman. Iz Ministarstva zdravlja i socijalne zaštite Republike Srpske danas nije stigao odgovor da li su dobili zahtjev za interventni uvoz 2000 doza ruske vakcine Sputnik V koje su u nedjelju naveče dopremljene ovdje na Sarajevski aerodrom. Ministarstvo jeste to koje izdao odobrenje za interventni uvoz. Nakon što dobiju zahtjev od ovlaštenog uvoznika, odnosno firme koja je sa ruskim proizvođačem sklopila ugovor, kažu da ta procedura praktično u danu može biti obavljena. Ruske vakcine se nalaze na Sarajevskom aerodromu i ovdje će ostati sve dok se ne prikupe sve neophodne dozvole i dokumentacija. Ono što je dobra vijest u svemu ovome jeste da one mogu ovdje ostati dok to bude potrebno, dakle dok se procedure ne okončaju jer su u hladnom režimu, što praktično znači da im kvarenje
ne preti. Kako postoje već određene informacije da će firma Krajina Group iz Banja Luke uvesti ove vakcine, jer ona već ima potpisan ugovor sa ruskim proizvođačem. Međutim, iz ove kompanije nismo danas dobili odgovor dokle su stigli sa procedurama. Iz uprave za indirektno oporezivanje objašnjavaju šta je sve od papirologije neophodno da bi ova procedura bila provedena do kraja. Očekujemo da ovlašteni špediter podnese carinsku prijavu za uvozno carinjenje. Dakle, onog trenutka kada ovlašteni špediter bude imao svu neophodnu dokumentaciju, a između ostaloga i rješenje nadležnog entitetskog ministarstva zdravstva, bit će vjerojatno podnesena carinska prijava, i onog trenutka kada carinska prijava bude podnesena i bude postojala sva neophodna dokumentacija, carinski postupak će se okončiti. A kada vakcine zvanično stignu na tlo Bosne i Hercegovine, posao će svakako biti za Agenciju za lijekove i medicinska sredstva Bosne i Hercegovine. Njihova kontrolna laboratorija radit će zapravo sve ove kontrolne preglede, odnosno preglede zapravo utvrđivanje kvaliteta samih vakcina. A kako su nam rekli, u zavisnosti od vrste dokumentacije koju dobiju, taj proces može trajati i do nekoliko dana. U prvoj polovini februara treba da stigne 200.000 doza ruske vakcine Sputnik V za 100.000 građana, a kasnije i u martu ista količina vakcine. Inače, od ranije je poznato da će prioritet svakako imati zdravstveni radnici koji rade u COVID timovima, kao i osobe sa različitim hroničnim oboljenjima. I za kraj ću još reći da je Upravni odbor Kompenzacionog fonda Republike Srpske odobrio danas 15,6 miliona maraka za nabavku vakcina, kao i ostale opreme koje će služiti za vakcinaciju. Tijena Kecman, BHT1, Sarajevo. Voditelj COVAX programa Svjetske zdravstvene organizacije su predočili planove da do kraja prvog tromesečja raspodijele više od 100 miliona doza vakcina protiv koronavirusa, a do kraja juna dodatnih 200 miliona doza. Vakcine će dobiti 145 zemalja koje su obuhvaćene programom Svjetske zdravstvene organizacije, među kojima je i BiH. Najveći broj doza, 240 miliona, se odnosi na vakcine farmaceutske kompanije AstraZeneca, koje će se proizvoditi u indijskoj kompaniji Serum Institut. Lideri Svjetske zdravstvene organizacije ponovo su istakli da jedini način da se pobjedi pandemija jeste da se osiguraju vakcine za sve, a ne samo za najbogatije zemlje. Ovo je ključni trenutak za COVAX mehanizam kada se svjetske vlade trebaju pripremiti za vakcinaciju protiv COVID-19. Sa najavljenim planovima o podjeli vakcina na dobrom smo putu da uravnotežimo odnos na globalnom planu. Do sada smo vidjeli da brojne zemlje sa niskim standardom još nisu provele ni jednu vakcinaciju, dok bogatije zemlje već idu prema masovnom vakcinisanju. U Bosni i Hercegovini preminulo je još 8 osoba uslijed posljedica izazvanih koronavirusom. U posljednja 24 sata registrovano je najmanje 367 novozaraženih. Testirana su 3193 uzorka. Visoki predstavnik u Bosni i Hercegovini Valentin Incko uputio je pismo rukovodstvu Narodne skupštine Republike Srpske i predsjednicima svih klubova u skupštini, u kojem traži da se u roku od 3 mjeseca ponište povelje osobama osuđenim za ratne zločine. Iz kabineta predsjednika Narodne skupštine kažu da će se o pismu izjasniti oni kojima je ono i upućeno. Incko u pismu napominje da je Narodna skupština Republike Srpske između ostalog povelje dodijelila Radovanu Karadžiću, Momčilu Krajišniku i Biljani Plavšić, čiji su postupci tokom oružanog sukoba šokirali svijet i uzrokovali nezamislive ljudske patnje. Veličanje ratnih zločinaca, uključujući i veličanje u formi u kojoj smo svjedočili 24. oktobra 2016. godine, direktno povređuje i provocira one koji su pretrpjeli posljedice rata te šteti sjećanju na žrtve. Iz kabineta predsjedavajućeg Narodne skupštine Republike Srpske Nedeljka Čubrilovića poručeno je da je povelje dodijelio organizacioni odbor za obilježavanje 25-godišnjice postojanja i rada Narodne skupštine Republike Srpske kao ad hoc tijelo koje su učinili svi dosadašnji predsjednici Narodne skupštine, rukovodstvo 9. saziva Narodne skupštine i šefovi klubova zastupnika tog saziva. O navedenom pismu izjasnit će se rukovodstvo i šefovi klubova poslanika u aktualnom sazivu Narodnoj skupštini Republike Srpske, kojima je upućeno pismo visokog predstavnika.
Ovako ultimativan zahtjev poslati nije dobra poruka, samo je jedna od reakcija na pismo visokog predstavnika iz Republike Srpske. Iako vlast i opozicija iz ovog entiteta rijetko imaju zajednički stav po ovom pitanju, govori se jednim jezikom. Ne vidim zašto se tim pitanjem bavi visoki predstavnik, pogotovo što nema neka ovlaštenja. Mislim da to nije njegov posao, to je u nadležnosti zakonodavstva i Narodne skupštine Republike Srpske. Ponovo ćemo doći u situaciju da možda otvaramo ovo pitanje i bavimo se ovim pitanjem. Ja smatram da je to suvereno pravo Narodne skupštine Republike Srpske i poslanika. Oni odlučuju o tome kome će da daju priznanja. Gdje je kompletan srpski narod kvalifikovao kao odgovornim za dešavanje u proteklom ratu. To je do sad nezabilježena praksa i ja ću je, nisam uspjela da je lično u dovoljnoj mjeri analiziram jer je duboko potresna. Podsjećamo, visoki predstavnik je dao rok od 3 mjeseca da se ponište sva priznanja koja su u ime Narodne skupštine Republike Srpske dodijeljena osobama osuđenim za ratne zločine. Američki ambasador u Bosni i Hercegovini Erik Nelson danas se sastao sa zamjenikom predsjedavajućeg Doma naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine Draganom Čovićem. Tokom razgovora Nelson je poručio kako formiranje vlade Federacije BiH, reforme integriteta, izbora i funkcija države ne smiju biti blokirani i trebaju se nastaviti odvijati paralelno. Nelson se sastao sa Čovićem kako bi poručio da pokazivanje ozbiljnosti na evropskom putu znači dijalog i djelovanje na ograničenja, ali značajna poboljšanja izbornog procesa, integriteta, pravosuđa i vladavine zakona. Objavljeno je na Twitter profilu ambasade SAD-a u BiH. Sud Bosne i Hercegovine odredio je jednomjesečni pritvor ranije uhapšenima Hasanu Dupovcu i Zijadu Mutapu, koji se terete za organizovani kriminal i trgovinu dokazima u slučaju Dženan Memić. Državni tužilac je zatražio pritvor za obojicu osumnjičenih kako ne bi utjecali na svjedoke, kao i zbog toga što bi njihovo puštanje na slobodu moglo dovesti i do narušavanja javnog reda i mira, znajući kakvu pažnju ovaj slučaj ima u javnosti. Tužilac očekuje da će istraga u narednih 30 dana biti proširena na bar još 3 osobe. Odbrana je najavila žalbu. Zbog pucanja glavne gasovodne cijevi kod Zvornika u petak će doći do potpune obustave snabdjevanja gasom, najavljeno je iz kompanije BH Gas. Tada će biti zamijenjena cijev i saniran kvar. Iz kompanije Gas Promet RS, koja je zadužena za ovaj dio gasovoda, ne govore o potpunoj obustavi prirodnog gasa. Dok se čeka dolazak ekipa i saniranje štete, gas iz cijevi i dalje curi. Na ovom mjestu iza mene, na području sela Roćević, već nekoliko dana curi plin. Ono što možemo primijetiti i mi sami, bez obzira na maske, plin se ovdje, bez obzira što se nalazimo na nekoj bezbjednoj udaljenosti, veoma jako osjeti. Prednost je jedina što na nekih kilometar i pol nema kuća i nema naseljenog mjesta, pa nema ni te vrste opasnosti za građane i mještane ovog dijela. Na ovom mjestu sreli smo i jednog od radnika koji je završio saniranje tih građevinskih radova. U petak bi na ovom mjestu trebalo da bude obavljeno ta zamjena cijevi i tada će i doći do obustave plina. Evo što su ranije rekli iz BH Gasa. Onaj gas koji bude zadržan u cijevi može izdržati, ako bi toplane svi radili, možda do negdje 12 sati maksimalno u petak. Naš je pokušaj da sa ovim prelaskom na alternativna goriva pokušamo što više iskoristiti tu akumulaciju da građani, odnosno individualni potrošači, imaju prirodni gaz. Prema tom scenariju bojimo se da, kako sad stvari stoje, da možemo izdržati do negdje 3 sata poslije podne i upitnost je dalje snabdjevanje potrošača i za 3. Mora se kratko obustaviti gaz. Međutim, ta kratkoća obustave grasa ne znači i automatsko nesnadbijevanje grada Sarajeva, o čemu vi najvjerojatnije više pričate, gasom. Znači, u nekom dijelu gasovoda ostaće dovoljne količine gasa da se jedan period gasovod može, da se građani Sarajeva mogu snadbijevati gasom.
ga neće doći, znači, do dužeg prekida u snabdijevanju. Kvar će na gasovodu između Šepka i Karakaja biti saniran u petak. Iz BH Gasa i Gazprome Teres stižu kontradiktorne izjave. Koliko dugo će građani biti bez gasa i koji je epilog cijeli situacije, znaće se u petak, za kada su najavljeni radovi na zamjeni dijela cijevi i sanaciji kvara. Do kraja Dnevnika 3 donosimo i ove sadržaje. Usvojen budžet kantona Sarajevo veći od 974 miliona maraka. Djeca iz područne škole u Potočarima od ponedjeljka na nastavi. Fusal reprezentacija BiH savladala Srbiju u Novom Sadu. Bivši predsjednik Evropske centralne banke Mario Draghi prihvatio je poziv italijanskog predsjednika Sergio Mattarelle da formira novu vladu Italije. Nakon sastanka Draghi je rekao kako očekuje jedinstvo političkih snaga i društva u cjelini. Bivši premijer Giuseppe Conte je krajem prošlog mjeseca podnio ostavku jer je izgubio podršku koalicionih partnera zbog nesuglasica oko načina trošenja sredstava za borbu protiv pandemije iz fondova Evropske unije. Pozitivno sam odgovorio na poziv predsjednika Republike. Pobjeda nad pandemijom, završetak kampanje vakcinacije, rješavanje svakodnevnih problema građana i ponovno pokretanje zemlje samo su neki od izazova sa kojima se suočavamo. Premijer Hrvatske Andrej Plenković danas je u razgovoru sa predsjednikom Evropskog parlamenta Davidom Sassolijem izrazio protest zbog posjete četvero italijanskih zastupnika zelenoj granici Hrvatska i Bosna i Hercegovina, za koje je rekao da su željeli da izazovu incident. On je u razgovoru putem video veze prenio Sassoliju da je Hrvatska diplomatskim putem upozorila zastupnike da ne mogu samovoljno prelaziti granicu gdje je to zabranjeno. Parlamentarci su prošlog vikenda došli na granicu između Bosne i Hercegovine i Hrvatske da bi se uvjerili kako Hrvatska postupa prema migrantima. Počeli su radovi na pristupnom putu koji vodi prema kampu Lipa. Također radi se i na izgradnji kuhinje kao i COVID ambulante za migrante koji se nalaze u ovom kampu. A danas je Unsko-sanski kanton posjetio Zoran Galić, direktor granične policije Bosne i Hercegovine. Na sastanku predstavnika kantonalne vlade i granične policije BiH dogovorene su konkretne operativne zajedničke aktivnosti, ali o detaljima nisu željeli govoriti. Opet je ukazano na nedostatak graničnih policajaca. Dopustite mi da ne mogu više ni šutjeti, ali evo 4-5 godina šutimo, pokušavamo tu našu sramotu sakriti. Dakle, ne mogu uvjeriti domaću javnost, niti bilo koju drugu, ali ova eksterna me ne zanima, da mi možemo čuvati granicu sa jednom patrolom na 32 km. To bilo apsurdno sa stajališta sigurnosne struke. Donijeti hitno kratkoročne mjere kako i na koji način pripremiti ovu zemlju za ovaj novi pakt, kako pripremiti za novi migrantski val, kako zaštiti istočnu granicu da Bosna i Hercegovina sutra ne bude jedan hotspot, odnosno čekaonca migrantima. Skupština kantona Sarajevo na hitnoj sjednici usvojila je budžet za ovu godinu u iznosu nešto većem od 974 miliona maraka. Manji je za 160 miliona maraka u odnosu na 2020. godinu. Kantonalni premijer Edin Forto je napomenuo da je budžet formiran u teškoj krizi izazvanoj pandemijom koronavirusa. Obećao je građani neće biti uskraćeni za infrastrukturne projekte. Najavio je da će u fokusu biti poboljšanje javnog prevoza i zaštita okoliša. Napomenuo je da su planirana sredstva za gradnju tramvajske pruge od Iliđe do Hrasnice. Koalicija za Mostar, koju čine SDA, SBB i DF, nije postigla dogovor sa BH blokom i kojem su SDP i naša stranka o podršci za gradonačelnika. I jedni i drugi ostaju pri stavu da su njihovi kandidati za gradonačelnika Zlatko Guzin i Imra Baralija. Konstitutivna sjednica Gradskog vijeća grada Mostara, prva takva od 2008. godine, biće održana u petak, a za sad je poznato samo to da će na njoj biti dodijeljeni mandati, održana zakletva i formirani klubovi naroda. Ukoliko bi gospođa Baralija u prvom krugu dobila više glasova kandidata koalicija za Mostar, da bi koalicija za Mostar podržala u drugom
i trećem krugu gospođu Baraliju. Međutim, na naše pitanje da li bi to bilo i u obrnutom smislu, odnosno u smislu podrške BH bloka, meni kao kandidatu nismo dobili potvrdan ovaj odgovor. Kao sad za sada i negativan odgovor u smislu ovoga koaliranja u gradskom vijeću. Prava vijećnika i vijećnica su vrlo jasni. Bilo ko može predložiti bilo koga i može biti kandidat. To ćemo vidjeti u petak. U tom smislu i uopšte ne bih raspravljala koliko ko ima ruku danas ili nema. S obzirom da još uvijek većina se nije izjasnila oko samih kandidata niti podrške. Na narednoj sjednici Vijeća ministara Bosne i Hercegovine naći će se prijedlog Ministarstva vanjske trgovine i ekonomskih odnosa o uvođenju privremene carine na svježe svinjsko i goveđe meso koje se uvozi iz Evropske unije. Poljoprivrednici najavljuju proteste ukoliko Vijeće ministara ne usvoji ovu mjeru. Odlukom o posebnim zaštitnim mjerama na uvoz određenih proizvoda porijeklom iz zemalja članica Europske unije planira se uvođenje privremene carine od 10% plus dodatnih 2,5 konvertibilne marke za svaki uvezeni kilogram govedine i 1,5 konvertibilna marka po kilogramu za svinjetinu. Stočari pozdravljaju ovu mjeru, kažu da ju je trebalo mnogo ranije primijeniti jer nekontrolisani uvoz obara cijene i uništava domaću proizvodnju. Imamo prekomjeran uvoz i taj uvoz sirovina koje dolaze je subvencioniran jednostavno iz Europske unije i na našem tržištu obara drastično cijene domaće proizvodnje. U zadnjih 10 godina od potpisivanja SSP-a mjera dala takav rezultat, da je taj prekomjerni uvoz dao rezultat da nam je narušena proizvodnja i bilježi stalni pad. Uvođenje privremenih zaštitnih mjera na uvoz svježeg svinjskog i goveđeg mesa iz Europske unije, za razliku od stočara, nije obradovalo uvoznike i domaće proizvođače, koji smatraju da bi u tom slučaju na tržištu moglo doći do nestašica i rasta cijena. To jeste jedna od potencijalnih opasnosti, međutim ukoliko se procijeni da se tržište kreće u tom pravcu, ta mjera može da se na neki način stavi van snage. Domaći poljoprivrednici najavljuju proteste u Sarajevu ukoliko Savjet ministara ne usvoji odluku o uvođenju zaštitnih mjera. Tražit će i ostavke ministara koji budu glasali protiv. I ako ne bude, idemo koordinisano u proteste. Naravno, mi tražimo uvođenje prelomana, carina na svježe rashlađeno meso, juneće i svinjsko i to je to. Ne bude ništa od toga, trajat ćemo po imenima ko nije bio za to. Na jednoj strani uvozni lobi, na drugoj domaći poljoprivrednici. Ko će biti jači, kao i ko će biti za, ako protiv, znaće se već na narednoj sjednici Savjeta ministara. Zbog kvara na kotlovima centralnog grijanja u područnoj školi u Potočarima, 140 učenika ne pohađa nastavu u drugom polugodištu. Roditelji ovih učenika jutros su održali protest, nakon čega je dogovoreno samo privremeno rješenje. Kotlovi za centralno grijanje u područnoj školi u Potočarima su u kvaru od decembra prošle godine, a škola je ovaj problem imala i prošle zime. Sredstva za njihov popravak su osigurana, provedena je obavezna i spora procedura javnih nabavki, a sada se čeka da prođe žalbeni rok kako bi firma koja je dobila posao mogla to i uraditi. Gubitnici u cijeloj priči su djeca koja su i prošle godine zbog pandemije vrlo malo boravila u školskim klupama. Njihovi roditelji traže da se problem grijanja, ali i drugi brojni problemi što prije riješe. Uslovi su, možete ući ako vam dopustite da uđete, da vidite učionice su pune vage, nesređene. Mislim, ne sada je 100% neuslovna škola, ali treba bi se raditi. Treba povesti računa isto tako o uređenju školskog prostora. Mi smo dali svi roditelji, mi smo sakupili po 10-20 maraka, učestvovao još humanitarni fond Atlanta da se sredi, uredi ovo školsko dvorište. Jel vidimo gdje ovdje ružu? Ne vidimo nigdje. Jel vidimo ogradu? Ne vidimo. Vidimo pse lutalice ovdje. Roditelji učenika su odbili prijedlog da se do popravke kotlova nastavni proces za njihovu djecu organizuje u zgradi prve škole u Srebrenici. Također, za većinu roditelja, posebno iz okolnih sela, online nastava ne može biti realno rješenje za njihovu djecu. Roditelji učenika područne škole u Potočarima su ipak sa rukovodstvom škole danas postigli dogovor. Kao prelazno rješenje do popravke kotlova za centralno grijanje u ovoj područnoj školi, bit će unijeto 9 pećina čvrsto gorivo u 9 učionica koje će se zagrijavati kako bi djeca na redovnu nastavu krenula u ponedjeljak 8. februara. Za Dnevnik BHT1 iz Potočara, Samir Kahrović.
Ministarstvo za odgoj i obrazovanje kantona Sarajevo uputilo je osnovnim i srednjim školama obavijest o načinu odvijanja nastave u novoj školskoj godini. Djeca u osnovnim i srednjim školama moraju nositi maske. Prema novim pravilima, socijalna distanca se sa 1,5 metara povećava na 2 metra, te udaljenost između mjesta za sjedenje učenika mora biti najmanje 2 metra. Ženska košarkaška reprezentacija BiH sutra utakmicom protiv Švicarske u ruskom Orenburgu nastavlja kvalifikacije za evropsko prvenstvo. Selektor Goran Lojo u ovom susretu neće moći računati na košarkašice Maricu Gajić, Jonkel Jones i Tamaru Kapor. Bez obzira na sve probleme, u našem timu vlada veliki optimizam poslije tri ostvarene pobjede u prva četiri kola kvalifikacija. Utakmica BiH Švicarska počinje sutra u 12:30 uz direktan prenos na našem programu. Pripreme za utakmicu protiv Švicarske idu svojim tokom, fokusirani smo svi u potpunosti na tu utakmicu. Ona se igra u 16:30 sati po lokalnom vremenu, odnosno u 12:30 sati po vremenu u Bosni i Hercegovini uz direktan prenos na BHT1. Iako smo oslabljeni, to sam već rekao u prethodnom javljanju, naša ekipa će raditi sve da ostvari taj zacrtani cilj, a to je pobjeda protiv Švicarske, s kojom bi i teoretski nakon 5 odigranih kola ostvarili plasman na Eurobasket nakon 22 godine. Nakon pobjede nad Sjevernom Makedonijom od 2-1 na startu kvalifikacija za evropsko prvenstvo, futsal reprezentacija BiH danas je u okviru drugog kola u Novom Sadu odmjerila snage sa selekcijom Srbije. Nakon sjajne predstave, naša reprezentacija je ostvarila veliku pobjedu rezultatom 4-2, čime je zadržala prvo mjesto u grupi. Naredni meč na programu je 4. marta, kada futsal reprezentacija BiH gostuje u Rumuniji. I toliko u Dnevniku 3, za kraj još jednom vijesti dana. Državni zastupnici pozvali Agenciju za lijekove da ubrza proces distribucije vakcina protiv koronavirusa. Insko traži oduzimanje povelja osuđenima za ratne zločine, slijedi izjašnjavanje zastupnika iz Republike Srpske. Jednomjesečni pritvor Dupovcu i Mutapu zbog ometanja istrage u slučaju Dženan Memić. U petak sanacija gasovoda u Zvorniku, nejasno hoće li i koliko BiH biti bez gasa.